Köszönöm szépen. Most Stier úr következik 1,5 percben. Hvala gospodine predsjedniče. I evo, odmah na početku bih želio čestitati izvjestiteljicama na pripremi ovih izvješća. Tu se zapravo traži jedna tijesna suradnja između Europske unije i NATO-a i to je dobro jer NATO ostaje jedan temeljni okvir za sigurnost mnogih naših država članica. No, s druge strane se traži i veća integracija unutar Europske unije. To je važno za sve članice, ali pogotovo za one manje i srednje veličine. Evo, ja ću spomenuti kako je prije par godina hrvatska i slovenska vlada su krenule u raspravu o integraciji svojih zrakoplovnih snaga kako bi mogli vršiti nadzor svojih zračnih prostora u Sloveniji, u Hrvatskoj, ali onda i u Bosni i Hercegovini ili u susjednoj regiji. Zbog političke kratkovidnosti to nije prosperiralo. A što je rezultat? Slovenija nema tih zrakoplovnih snaga sada, a Hrvatska troši novac u održavanju starih, neperspektivnih ruskih aviona umjesto da se investira u izgradnji europske obrambene industrije. Isto mislim i za brodogradnju i ovdje pozdravljam što se u rezoluciji potiče i europsko financiranje vojne brodogradnje. To je izuzetno bitno ne samo zbog izgradnje europskih obrambenih kapaciteta, nego zbog šireg koncepta sigurnosti. Sigurnost naših građana da će moći i naći nova radna mjesta, a to je pogotovo važno u zemljama koje imaju tradiciju brodogradnje, a danas visoku stopu nezaposlenosti. Hvala. Köszönöm szépen. Most Karas úr következik. Herr Präsident, meine Damen und Herren! Letzte Woche haben sich die Vertreter des Europäischen Parlaments und der nationalen Parlamente in Vilnius getroffen, um über die gemeinsame Verteidigungs- und Sicherheitspolitik zu reden. Und ich hoffe, dass das, was jetzt hier stattfindet, auch in jedem nationalen Parlament stattfindet.